U dva upisna roka hemijska škola je formirala odjeljenja za školovanje budućih farmaceuta, mikrobiologa, web dizajnera. Još ima mjesta za upis u odjeljenje nutricionista, a za novo zanimanje hemijsko-tehnološkog tehničara odlučilo se za sad samo troje učenika. To zanimanje nekada se obrazovalo, znači u Srednjoj mješovitoj hemijskoj školi Tuzla, međutim zbog kraha ekonomije koji se desio proteklih godina, znači prestala je potreba za upisivanjem u to zanimanje. Međutim, sa revitalizacijom fabrike Soda Sesvećan Lukavac, oni su odlučili da investiraju u promociju ovog zanimanja jer pojavila se ponovo potreba za radom hemijsko-tehnoloških tehničara u proizvodnom pogonu, konkretno u njihovoj fabrici. Soda Šišeđam će, kaže direktor ove škole, dati stipendije i priliku za praktičan rad učenicima koji se odluče školovati u hemijskoj školi za hemijsko-tehnološkog tehničara, a vrlo je izvjesno da će se učenici nakon obrazovanja i zaposliti u ovoj fabrici. U ovom zanimanju se obrađuju predmeti kao što su opšta hemija, fizikalna hemija, neorganska hemija, zanimanje koje je perspektivno za tržište rada. Za buduće učenike koji se odluče odabrati ovo zanimanje još ima vremena. Treći upisni rok počinje od ponedjeljka 22. juna, a kriteriji za upis su maksimalno pojednostavljeni. Tržište rada traži ovu struku, a kompanija Soda Šišeđam će prema ugovoru koji je potpisala sa hemijskom školom, osim stipendija i prakse, ponuditi pripravnički staž te posao za buduće hemijsko-tehnološke tehničare.